Dobar vam dan. Jedna od vijesti koja je obilježila proteklu sedmicu je posjeta predstavnika vlade kantona Sarajevo Banja Luci. I nevjerovatno je da komunikacija između dva najveća bosansko-hercegovačka grada postaje vijest. I čudno je kad Sarajevo navija za Banja Luku. I sramotno je što 95% mladih Banja Lučana nikad nije bilo u Sarajevu, niti su njihovi vršnjaci iz Sarajeva ikad vidjeli Banja Luku. Toliko smo rascjepkani da mi se gadimo. I pozdravljam saradnju Banja Luke i Sarajeva. I podržavam vladu kantona Sarajeva. Jest da se Forto pristojno provalio oko odluke za 8. mart, ali sve ostalo što su do sad napravili ima nekog smisla. Još ako uspiju spasti građane kantona Sarajeva od poskupljenja plina, počet ću otvoreno navijat za njih. I da ne bude da hvalim samo političku struju koja vodi kanton, ovom prilikom ističem i vrlo dobre rezultate koje je napravila gradska uprava na čelu sa Skakom, ma koliko ima lapsusa. Vrijeme je da politiku počnemo gledati kroz ljude i njihova djela, a ne kroz stranke. Sarajevo jeste glavni grad i iz Sarajeva treba da krenu u promjene. Samo se svi moramo potruditi da počnemo poštovati ovu zemlju i sve njene gradove. Vjerujte, i ona će poštovati nas.